Srbija je, kao što znate, zemlja partner ovogodišnjeg 51. Celjskog sajma privrede i preduzetništva. To je jedna od najvećih manifestacija ove vrste, ne samo u Sloveniji, nego i u regionu. Prihvatili smo ulogu zemlje partnera i u organizaciji Ministarstva turizma, telekomunikacije i trgovine, pokrajinske vlade, Privredne komore Srbije i Privredne komore Vojvodine, mislim, organizovali jedan izuzetan nastup na ovom sajmu. Na najbolji mogući način prezentovali privredu Srbije, Vojvodine, pozvali slovenačke partnere da ulažu u Srbiju, u Vojvodinu, predstavili srpske firme i kompanije na najuspešniji način i verujem da će ovaj nastup rezultirati novom poslovnom saradnjom firmi iz Srbije sa firmama iz Slovenije. Da podsjetim, imamo izuzetnu privrednu saradnju sa Slovenijom. Spoljnotrgovinska razmena Srbije i Slovenije u 2017. godini premašila milijardu evra. Prvih šest meseci ove godine pokazuje trend rasta od 10%. Slovenija je jedan od najznačajnijih partnera po pitanju stranih direktnih investicija u Srbiji. Nalazi se među 5 zemalja i sve to ambijent u kome tražimo prostor za jednu dodatnu saradnju. Verujem da je ovo dobra prilika da se pronađu novi putevi, načini i modeli te saradnje. Srbija je danas jedno dobro mesto za ulaganje. Pokrajinska vlada takođe sa svog stanovišta čini sve da privuče sve veći broj i domaćih i stranih investitora i verujem da u tome uspevamo. To pokazuju i brojke. 4,5% rasta bruto društvenog proizvoda u prvih šest meseci ove godine jesu dobri pokazatelji, pad stope nezaposlenosti i verujem da će se ti trendovi nastaviti i u narednom periodu.